I zato, cijenjena sestra, Allah te poživi. Ako već imaš hijab, ustaj u tome i gledaj da popraviš ako ima nekakvih grešaka. I nemoj se zbog Allahova hatora nikoga bojati. Uradi kako uzvišeni Allah hoće, mora biti dobro po tebi. A ako nemaš hijjaba, gledaj da to što prije riješiš, taj problem. Jer nemoj se dozvoliti, niko od nas ne zna kada će preseliti. A? Život je svakome od nas ograničen. Klanjali smo sabah jedno jutro i kao studenti. Svi su ljudi preselamili, jedan je momak ostao da sjedi. On nije preselamio. Na tešehudu je melek smrt došao uzeti dušu. Šta misliš da se vratiš Allahu bez hijjaba? A takva žena bez hijjaba kod Allaha je prokleta. I dođeš pred Allaha u takvom stanju. To nije dobro za tebe. To dobro za tebe nikako. Gledaj, znači da taj problem rješava što prije. Ako budeš iskren, Allah će to olakšati. Kažemo, milioni muslimanki su kao ti, žive svoj život i nema ženi. Upitaj ženu koja nosi hijjab, pošto bi skinula hijjab. Upitaj. Bili se moglo platiti? Vidjet ćeš, to će ti najveći argument biti. Znači, da su ljudi koji, znači, žene koje nose hijab, da su, znači, sretne sa takvom nošnjom što su pokorne svome stvoritelju te barake od tebe.